como les daré, ¿no? Y es un proceso de construcción. Por ejemplo, que hemos puesto en SAM, pues, la Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmaîn. Draga braćo, assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhum. Ja ću sada da pročitam, ako Bog da, bajramsku poruku, čestitku glavnog imama, magistra Sabahuddin Efendije Čemana, koja glasi: dragi imami i cijenjeni predstavnici džematskih odbora, drage džematlije, dragi bošnjaci i bošnjakinje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. U četvrtak 24. septembra je prvi dan Kurban Bajrama, to jest 10. Zulhidže, 1436. hidžetska godina. U srijedu, dan prije Bajrama, milioni hadžija će stajati na Arefatu i upućivati dove Allaha dželešanuhu za oprost, za milost i za mnoge druge želje koje svaki hadžija ima. Hadž je najvidljivija manifestacija islama na svijetu. Hadž je najjača slika jedinstva ummeta okupljenog oko jednog cilja, ibadeta stvoritelju svjetova, Allahu dželešanuhu. Jedinstvo i žrtva su dvije najupečatljivije poruke hadža. Allah dželešanuhu kaže u jednom kuranskom ajetu: do Allaha neće doprijeti meso njihovo i krv njihova, ali će mu stići iskreno učinjena dobra djela vaša. Tako vam ih je podčinio da biste Allaha veličali, zato što vas je uputio, i obraduj one koji dobra djela čini. Dakle, iskrenost u našim namjerama je ono što Allah dželešanuhu želi da izgradimo kroz naše ibadete, našu žrtvu kurbana, obrede hadža i ostalih ibadeta koje činimo. U ovome ajetu je upravo i recept pravog jedinstva i snage ummeta Muhammeda alejselam, a taj recept je iskrenost u namjerama. Žrtva u islamu je vanjski simbol spremnosti muslimana da žrtvuje sve njegove interese i želje zarad istine i zadovoljstva Allaha dželešanuhu. Žrtva, da li to bila životinja, kurban, imetak, želje, vrijeme i tako dalje, je praktičan dokaz nečije predanosti i pokornosti stvoritelju. Žrtva u islamu je ništa više, ništa manje i ništa drugo nego prirodni, vidljivi izraz pokornosti i zahvalnosti stvoritelju. To je u suštini simboličan vanjski simbol unutrašnje pokornosti i dobrovoljno prihvatanje i poštivanje volje Allaha dželešanuhu. Molim Allaha dželešanuhu da prihvati naše žrtvovanje i da nas nagradi za svako dobro djelo koje radimo da bismo stekli njegovo zadovoljstvo. Amin. Bajram Šerif Mubarek Olsun. Allah.
Draga i poštovana braćo, dragi sestre, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dan Bajrama je poseban dan za sve muslimane. To je naš dan, dan vjernika, dan u kojem vjernici se vesele širom svijeta, u kojem se vjernici raduju, zahvaljujući Allahu Đalešanu na nimetima i blagodatima kojima ih je obasipao i obasipa čitave godine. Bajramska atmosfera je posebna atmosfera. Ona se postiže u džematu, postiže se u zajednici. Ona počinje nastajati klanjanjem bajram namaza u džami, učeći tekbire i kada se svi ljudi koji su prisutni tu u zajednici, bez obzira na to poznavali se dobro ili se poznavali površno, bratski grle, bratski jedni drugima čestitaju bajram, bratski jedni drugima stišću ruku
i bratski jedni drugima, jedni sa drugima se vesele. Ova bajramska atmosfera se nakon džamije prenosi u porodicu i u komšiluk. I to su one osobe sa kojima i trebamo provoditi ovaj današnji dan. Draga braćo i sestre, ovo je dan veselja, nije dan glavobolja. Allah Đelešanuhu nam je dao da ovaj dan se proveselimo svjesni tog našeg veselja. Pa nemojmo dozvoliti da neko na ovaj dan sebe obesvijesti, da neko sebi na ovaj dan oduzme svijest, pa da ne zna ni za to veselje. Veselimo se opet u pokornosti Allahu Đelešanuhu, veselimo se tako što ćemo jedni drugima čestitati Bajram, tako što ćemo jedni drugima udjeliti i podijeliti kurbane sa osmijehom, tako što ćemo jedni sa drugima se halaliti, jedni drugima oprostiti, ako je nešto bilo razmirica između nas u toku godine, tako što ćemo posjetiti svoju rodbinu, tako što ćemo posjetiti komšije, međusobno se zbližavajući i jačajući naš džemat. Meni je čast da vama svima u svoje lično ime i u ime džemata Nur čestitam Bajram riječima Bajram Šerif Mubarek Olsun ili Bajram Barećula, kako je to kod nas običaj. Draga i poštovana braćo, vama, vašim najmilijima, vašim porodicama, želim sve najbolje da ovaj dan provedete u veselju, u rahatluku, bez briga, u zdravlju i ako Bog da u pokornosti Allahu Đelešanu.
Daj tu, baba. Daj tu, hoće se vidjeti. To možemo da kažemo, navešćemo jedan ajet kuranski koji je svima nama uputa i da razmišljamo o tome. Nemojte nikada da se nađete u toj situaciji ako ja možda gledam u vas da to ja baš samo o tebi govorim. Ja prvo svako ovo što govorim sebi, a onda svima nama. A ako se neko nađe u tome negdje, to je još bolje, onda znači da je mozak proradio i da treba malo da uskladi svoj život sa ovim Allahovim porukama. Esadu billah, vel mu'minune vel mu'minat, ba'duhum evlija'u ba'd, ya'murune bil ma'ruf i ve yenhevne anil munkeri, ve yukimune salate, ve yu'tune zekate. Ve yuti'une Allahe ve rasulehu, ulaike se yerahamuhumullah, inna Allahe azizun hakim. Kaže Allah Dželešanu u ovom ajeti Kerimu, a vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. Traži da se čine dobra djela, a od nevaljali odvraćaju. I molitvu obavljaju i zekijat daju. I Allahu i poslaniku njegovu se pokoravaju. To su oni kojima će se Allah sigurno smilovati. Allah je doista silan i mudar. Zamislite ljepote kako Allah Dželešanu počinje ovaj ajet i kerim, kaže vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. I to bi zaista trebalo da bude svi muslimani, svi vjernici da budu kao najbolji prijatelji. Ali prijatelj mnogo znači kada čovjek ima problem pa dođe prijatelju i zna sigurno da će mu olakšati brige, a neće mu ih povećati. Pa dalje nam kaže ovdje u ovoj formuli, traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju. I molitvu obavljaju i zekijat daju. I čiste svoje tijelo molitvom i čiste svoju imetak i Allahu blagodat sa zekijatom. I Allahu i poslaniku njegovu se pokoravaju. Znači pokoravaju se Allahu i njegovom poslaniku, a ne pokoravaju se onaj ženi punici ili tamo onome jalanu onaj koji ima mnogo onaj para ili slično na bilo koji način. Znači, Bogu se prvo pokoravaju, pa onda njegovom poslaniku. I šta onda kaže za ove koji ispunjavaju ove uslove? Kaže, to su oni kojima će se Allah sigurno smilovati. Ako kako dobro dočekate, to i ozlojeni. A zadesili vas kakva nevolja, obraduju joj se. I ako budete trpjeli i čvrsto vjerovali i ono što vam se zabranjuje izbjegavali, njihovo lukavstvo vam neće nimalo nauditi. Allah zaista dobro zna ono što oni radi. Nije to samo prema islamskoj zajednici ili prema ovome ili onome, to je prema vašim komšiji, prijatelju ili bilo kome. Dobro se pregledajte, jer vi ste najbolji doktor, svako sebi. Svako sebi najbolje može da se osjeti gdje ga žiga i gdje mu nije baš najčistiji. U skladu sa ovoga, sa ovim ajetom, da li imalo radosti imate kada pogledate drugog čovjeka muslimana pa i nemuslimana, da mu onaj ne ide dobro, da ima neki problema. Da li kažete to je on zaslužio? E neka je vala baš. I njemu, znaš, i onda trljaš ruke, kažeš, neka mu je došlo i na vratanca ili slično. E ako tako onaj misliš i govoriš, i ako ti tako srce navija, onda si među ovima za koje se ovdje opisuje, a u stvari opisuje nevjernike. A ako si sretan i zadovoljan kada drugoga brata muslimana neko dobro snađe, kada mu dobro biznis ide, recimo, dobro auto kupio, kuću, djeca ga slušaju, recimo, žena ga sluša, punica ga sluša, svi ga slušaju,
Ako ti kažeš, hvala Bogu, baš mi je drago onaj, makar kad mene moja punca ne sluša, nek njega sluša i drago mi je zbog toga, u srcu ti drago. Znači, drago ti kad vidiš čovjeka da mu dobro vidi. To je karakteristika vjernika. I nemojte dozvoliti nikada šejtanu da vam zarobi vaše srce. Da vam ga zaprlja. Pa da dođete u tu situaciju, da pređete na onu drugu stranu gdje popisuje nevjernike i da se raduju drugoj nesreći, drugome ili slično tome. Nemojte optuživati, i ako je optužujete, isto tako ste blizu tih šejtanskih poslova. Ako imate bilo šta prema kome, onda dođite i govorite, razgovarajte sa čovjekom direktno. Nemojte nikada smutnje onaj da prosipate. Ako god nam što god priča o bilo čemu, onda mu recite, hajmo mi kod toga brata popiti kahu i sa njim to ispričati. Ili ako priča o efendiji, kažete, hajmo mi kod efendije popiti kahu, pa naćemo ga ili kući ili u džamiji, pa sa njim to da ispričamo. Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين والرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك ونحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق كل شيء فقدره تقديرا الله
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا حج البيت من استطاع إليه سبيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وآله وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ومسراه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والكرامة وأقول إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت أنا أول المسلمين. Say, oh my worship and my sacrifice and my living and my dying are for Allah, Lord of the worlds. He had no partner. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر I'm
Allah, pa dje, ovo je jedini muslima, a mi smo svi. Hvala Bariš, Allah, kako si? Hvala Bariš. Hvala Bariš, kako si? Hvala Bariš. Zato Barovarčo. Vrate mi dijete. Da, mađo tebi. Jeste nam faro? Ja navijam. Samo po. Samo po. Dobro, dobro. Nema Sutra u 5 sata. Baš sam mislim, kako je? Pa ti maša, pa ti svaki dan visoči. Mislim, ja ne znam čime je bilo djece branio. Poljivamo ga vodom. Bajram Barčula. Ma, nadam se. Dragi Allah, nagradi i Rafake da ti da. Hajli da bude sve. Da li imaju to vodom? Moć, moć. Hvala živi. Dobro, naravno. Svako sluša. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ja sam imam Muhammed Hasić, imam Islamic Community centra u St. Louisu, jednog od najstarijih džemata u Sjevernoj Americi i prvog bošnjačkog džemata u St. Louisu. Ovo je dan kada svi vjernici trebaju da se druže i da obilježe ovaj veliki, veliki dan, veliki praznik za sve one koji vjeruju Allaha Đelešanuhu i da se posjete Ibrahima alejhiselama i njegove žrtve, njegove spremnosti da žrtvuje svoga sina po Allahovoj uputi kao kurbana. Ali je Ibrahim alejhiselam položio ispit i umjesto sina Allah Đelešanuhu je poslao ovna po meleku da žrtvuje u ime Allah Đelešanuhu. Od tada i jeste ostao ovaj običaj i propis za sve vjernike da žrtvuju ime Allaha Đelešanuhu i da ova podijeli to sa svojim komšijama, sa siromašnim, sa svojom familijom. I danas najbolje što možete uraditi u ovim bajramskim danima jeste da poslije bajram namaza i klanja kurbana da provedete vrijeme sa svojom familijom. Ovom prilikom želim svim vjernicima da čestitam Hadžinski bajram sa željom da ga provedu u dobrom zdravlju, dobrom raspoloženju i uz lijepu priču i na sjećanje Allaha Đelešanuhu često. Bajram Šerif Mubarek Olsu. Tebi, tvojoj familiji, svim Bosancima širom svijeta. Svi da ste mi živi i zdravi, svi. Svi i da, yes. Svaki godine grbići godinama ovako, posle svakog berama, posle žanije, narod, izvani ne znam, dođu i oni prave
to što nešto je nahrane bujruk naroda. Pa to malo bajramski ručak od Grbića, svaki bajram bujrum kogod može. Bujrum ne moramo zvati, samo dođite. Hvala lijepo. Sretno. Sule po strane naravno. Bajram Barić. Živi zdrav. Bajram Barić. Mi smo već počeli sa pitom i sa krastavcima. Zeljancu pravili. Krastavac iz Bošte. Hvala vam lijepo za sve što radite. Hvala i vama svima. Koji gledamo, dođemo i gostimo se ovdje. Hvala vam lijepo da se živi. Hvala i vi. Alo, Ermine, Ermine! Barbaričla. Samo da napraviš
i uvijek ovako, svake godine, od 2002. godine. Ja bih se napravio ruku hrani i kogod dođe, dobro došao je. Hvala. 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 Hv